Budžet Bosne i Hercegovine, ekonomska situacija, ekonomske projekcije za 2024. godinu, o tome ćemo u narednih 15 minuta. Naš gost je Muhamed Hasanović, zamjenik ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav gledalcima. Evo, kažite nam, da li je konačno pripremljen dugo čekani dokument budžeta države za narednu godinu? Da, postoji i jedna verzija pripremljena koja je, hajmo reći, mislim, ne znam da li je postoji u javnosti već informacija, evo, mogu reći ekskluzivno, pripremljena je na način da je identičan budžet trenutno, znači 1.315.000.000, s tim da je iznos koji se odnosi na finansiranje javnog duga veći za nekih 175.000.000, što znači da ćemo sljedeće godine finansirati više javnog duga nego ove godine. Ove godine smo finansirali 1.254.000.000, a sljedeće godine će to biti negdje oko 1.420.000.000 i to je, hajmo reći, jedino povećanje ako govorimo o budžetu. Kad pričamo o institucijama, 75 institucija koji se vežu za budžet institucija Bosne i Hercegovine, u budžetu ukupnom iznosu ostaje isti, s tim da unutar, kad analiziramo strukturu, dolazi do promjena po institucijama. O kojim promjenama je riječ? Evo, nešto najznačajnije da nam istaknete. Pa evo, mogu reći najznačajnije je da, jednostavno moje lično mišljenje, da ne bi trebalo ići u tom smjeru i zato kažem, ovo je pripremljena nacrt budžeta, ali nisam siguran koliko je on prihvatljiv. Prije svega mislim da na to da je dosta smanjen budžet oružanih snaga Bosne i Hercegovine, odnosno predloženo smanjenje. Šta znači to dosta? Blizu 10.000.000 je prijedlog smanjenja budžeta oružanih snaga, što je u potpunosti neprihvatljivo. Također, za mene lično je, s obzirom da dolazim s tog kraja, neprihvatljivo je da je budžet memorialnog centra Srebrenica se smanjuje i tako dalje. Mislim da ne ulazimo sada puno u detalje. Postoji također i onih institucija gdje dolazi do povećanja. Tako da, evo, vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu, s tim da, kažem vam, u totalu budžet je identičan ovoj godini, 23. ali ako pričamo o strukturi budžeta unutar toga, dolazi do određenih promjena koje, po mom mišljenju, nisu prihvatljive, tako da, evo, vidjet ćemo šta će se dešavati. Da li su obrazložene te promjene? Zbog čega je to tako? Ne. U principu, sada krećemo u analizu, s obzirom da je ovo nacrt budžeta koji je pripremljen. Postoje određeni procedure i način kako se priprema budžet. Sve institucije su dostavile svoje prijedloge i zahtjeve za 2024. godinu i u tim prijedlozima i zahtjevima je iznos veći u odnosu na ovu godinu za 188.000.000, što znači da bi budžet, kada bi ispunili sva očekivanja svih institucija, trebao da bude veći za 15% u odnosu na trenutni. Ono što je ključ svega jeste da je Fiskalno vijeće potpisalo prošle godine dokument vezan za tri godine, 2023. 2024. 2025. gdje to je jedini zvanični dokument potpisan, gdje se navodi da je budžet identičan u 2024. sa 2023. Također, u ovoj godini nije potpisan takav dokument za 2023. do 2026. Tako da je jedini, ajmo reći, dokument koji imamo, a koji nas veže za budžet, je to taj potpisani prošle godine, odnosno ove godine, negdje u martu, gdje je budžet identičan. Dakle, budžet za narednu godinu ne može biti manji od ovogodišnjeg? Tako je. Ali može biti veći? Mislim, može biti manji, ali mi ne dozvoljavamo da bude manji. Jednostavno, nije to
budžet institucija Bosne i Hercegovine mora biti veći ukoliko želimo da jačamo institucije Bosne i Hercegovine. Imate i više novca na raspolaganju ove godine? Tako je. Odnosno tako za narednu je. Godinu ćete imati tako nego je. Za ovog godišnji budžet. Po realizaciji i eventualnom forecastu do kraja godine vidi se da mi imamo porezne prihode identične na nivou planiranih, a da je za 16% povećanje neporeznih prihoda. Mm-hmm. Tako da u totalu je iznos negdje oko 60 miliona više imamo novca nego što je planirano po budžetu. E sad, može se čuti u javnosti, budžet Bosne i Hercegovine nije razvojni, potrošački je, uglavnom ide na finansiranje plata, ali ono što se možda, da li slučajno, da li namjerno zaboravlja i izostavlja, da se iz tog budžeta finansiraju plate pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, granične policije, uprave za indirektno oporezivanje, koji su vrlo bitni za funkcionisanje ove naše države Bosne i Hercegovine. Evo imamo i situaciju sa migrantskom krizom, imamo situaciju, čuli smo to nedavno, čini mi se gospodin Miletić da je pominjao da nam nedostaje nekih 800 graničnih policajaca, da nam je granica šuplja kao švicarski sir. Hoće li biti, evo po ovim sad projekcijama, ovome što je sada u budžetu planirano prostora za zapošljavanja dodatna ljudi? Vidite ovako, također je jako bitno i zbog gledalaca da objasnim. Trenutno u sistematizaciji na nivou institucija BiH, na svih institucija, govorimo svih 75 institucija, nedostaje negdje nešto malo više od 2000 ljudi, odnosno upražnjeno je više od 2000 radnih mjesta koje treba popuniti. Većina tih mjesta se odnosi na, upravo kako ste rekli, graničnu policiju u najvećem dijelu, također vojska i jednim dijelom uprava za indirektno oporezivanje kroz ovaj dio vezan za njihove kontrole, to jest inspektori i tako dalje. Također postoje upražena mjesta i unutar svake od institucija, ali to je u manjem iznosu. Jako je bitno istaći drugu stvar, a to je da pored sistematizacije koja je prisutna, koja ima određeni broj ljudi unutar svake institucije, budžetom se određuje gornja granica broja ljudi. Pa na primjer, daću vam primjer Ministarstva financija. Po sistematizaciji u Ministarstvu financija je 239 ljudi, a po budžetu nam je dozvoljeno zapošljavanje 173. Što znači da mi generalno ne možemo zaposliti svih 239 ljudi iz razloga jer smo budžetirani na 173. E to je sada slučaj kod svakog od institucija i pitanje je sada koja institucija koliko budžetirala. Ali evo, šta mislite, hoće li biti prostora? Ja mislim da mora biti prostora, pogotovo u ovom slučaju, kako ste rekli, kod granične policije, pogotovo što kad je u pitanju granična policija, jako puno ljudi odlazi u penziju, tako da neophodno je zanavljanje radne snage, a s druge strane neophodno je i zapošljavanje novih, bez obzira na ove što odlaze u penziju. Tako jer pravo je gospodin Mileć kad kaže da jednostavno imamo problema na granicama i da jednostavno moramo biti jači u tom segmentu. A ljudi koji rade u institucijama Bosne i Hercegovine, državni službenici, za razliku od izabranih zvaničnika, nemaju velika primanja. Hoće li biti prostora za povećanje plata? Ja sam prošle sedmice imao intervju pa sam rekao vrlo jasno i glasno da se ja zalažem za povećavanje plata državnim službenicima, ne nama izabranim i imenovanim. Također i u tom segmentu mi imamo pripremljene, radimo na analizi dva prijedloga. U jednom prijedlogu su dva zakona gdje će se potpuno odvojiti mi kao izabrani imenovani od državnih službenika, a u drugom je unutar jednog zakona da bude odvajanje. I ja se zalažem za povećavanje plata državnim službenicima. Sami zakon nas tjera na to i s obzirom da znamo kako se računa osnovica, da se osnovica računa treba da bude minimalno 50% prosječne plate zadnje dvije godine.
Tako da mi smo već sada blizu ovog iznosa od 600 maraka, s obzirom da nam, da nam prosječna plata konstantno raste iz mjeseca u mjesec. Tako da nas zakon tjera na povećavanje osnovice i ja sam siguran da ćemo u narednom periodu mi morati to da uradimo u interesu uposlenih u institucijama Bosne i Hercegovine, ali pored toga bitno je istaći drugu stranu koju malo ko spominje, a to su koeficijenti. Svi pričamo o povećavanju osnovice koja je ključ, hajmo reći, množenja sa koeficijentom da bi se dobila određena plata, ali neophodno je detaljno analizirati i koeficijente, gdje po određenim pozicijama postoji prostor za pomjeranje i koeficijenata. Tako da, na primjer, neki državni službenik bi mogao po dvostrukom osnovu dobiti povećanje ako bi se odradila kvalitetna analiza koeficijenata. Neke ekonomske projekcije za 2024. godinu slijedili nam još gore vrijeme, gospodine Hasanoviću, ili možemo očekivati olakšanje u 2024. godini? Pa vidite, kad su pitanje makroekonomski pokazatelji, oni govore da će rast biti nešto veći od ove godine. Ove godine smo mi imali rast ekonomije za 1,6% samo. Ali to kada pogledate u kontekstu na svjetskom nivou, to nije tako loše, s obzirom da je jedna Njemačka u recesiji, a to znači da ima pad ekonomije. Mi ipak nismo doživjeli pad ekonomije, rastemo nešto malo. Za narednu godinu je projekcije su da će biti nekih 4% povećanja, što je dobro, jer 3 do 4% povećanje pokazuje da ekonomija ide naprijed. S druge strane, jako je bitna inflacija o kojoj svi pričaju. Prošle godine smo imali 14% inflaciju, ove godine inflacija je negdje na 6% u totalu na nivou godine, s tim da mi smo imali mjesece gdje smo imali 12% inflaciju, imali smo mjesece gdje je inflacija bila 2%. Tako da u totalu na nivou godine će biti negdje 6, što znači opet da dolazi do povećavanja cijena, ali usporenim tempom, da budem potpuno jasan. Ako dolazi do smanjenja inflacije, da građani pogrešno ne shvate, to ne dolazi da bi se dešavalo smanjenje cijena, ne, nego 6% dolazi do povećanja cijena, s tim da je puno slabiji intenzitet u odnosu na godinu prije. Za narednu godinu je također planirano usporavanje inflacije, predviđanje su negdje oko 3%, pa evo vidjet ćemo. Znate kako, uvijek te projekcije nisu baš onako pouzdane s obzirom na dešavanje u svijetu, vidite Gazu, vidite Ukrajinu, tako sve to utiče jako puno na makroekonomske pokazatelje. Ali evo, po ovom što sad govorite, čini se da bismo mogli malo lakše disati. Na potezu su naravno entitetske vlasti, u oba bosansko-hercegovačka entiteta, kako bi olakšali građanima život kroz različite mjere podrške, između ostalog i povećanjem plata. Eto, dosta se i o tome govori, pa nadamo se da će naredna godina donijeti povećanje najniže plate kako u Federaciji, tako i u Republici Srpskoj. Vratimo se još samo kratko na državni budžet. Dakle, imamo taj neki dokument. Šta mislite, hoćete li, kako će sad to dalje ići do kraja godine? Izvjesno je da ćemo u privremeno finansiranje, je li tako? Tako je, definitivno ćemo u privremeno finansiranje, zato što je nemoguće ispuniti cjelokupnu zakonsku proceduru u ovih 15 dana koliko nam je ostalo u ovoj godini. Mi ćemo prije svega morati izanalizirati trenutni nacrt i dati određene prijedloge kako bi promijenili neke stvari. Evo, napomenuo sam vam i šta konkretno. Moramo ići u privremeno finansiranje, ali to privremeno finansiranje ne mora znači da će trajati 3 mjeseca. Ono može trajati samo januar, dok se ne postigne određeni dogovor i uradimo sve potrebno po procedurama. Tako da, ako krenemo sada, vjerojatno bi mogli završiti u januaru. Tako da ne moramo kao ove godine imati 3 mjeseca privremenog finansiranja.
Dakle, razgovor, dobra volja i vrlo vjerovatno može se doći do rješenja i dogovora. Hvala vam lijepo što ste bili gost jutarnjeg programa Televizije Bosne i Hercegovine i vidimo se ponovno u nekom drugom prilogu. Hvala vama na pozivu. Mohamed Hasanović, zamjenik ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine, bio je gost jutra za sve. Ostanite uz nas.